الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم ما بعد. Mi smo govorili prošlog puta nešto o ajetu fahazamuhum bi izni Allahi wa qatala Davudu Jalut wa atahu Allahu al-mulka wal-hikmata wa 'allamahu mimma yasha wa laula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lafasadat al-ard walakin Allahu dhu fadlin 'ala al-'alam. I došli smo do riječi uzvišenog Allaha za uđel, jel, prevod ajeta, a i oni Allahovom dozvolom pobjediše i Davud ubi Džaluta i Allah mu dade vlast i mudrost i nauči ga onome čemu je on htio, a da Allah ne suzbija jedne ljude drugima, na zemlji bi doista nered nastao, ali Allah je darežljiv prema svim svjetovima. Znači, došli smo do značenja ajeta, a da Allah ne suzbija jedne ljude drugima. وَلَوْ لَا دَفَعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضُ. Ovaj sunnet koga uzvišeni Allah azzawajal spominje, sunnet suzbijanja na zemlji, on je star onoliko koliko je star batil. A batil je star od početka dunjaluka, dolaskom Adem a.s. i spuštanjem šeitana, je li tako, na ovaj svijet. Počela je, znači, borba između dobra i zla i ostaće do sudnjeg dana. Pa je od sunneta uzvišenog Allaha azzawajal, od njegove odredbe na ovoj zemlji, jeste da ima uvijek nešto što suzbija zlo. Međutim, islamski učenjaci se razilaze u vezi sa značenjem ovog suzbijanja. Na šta se ono odnosi? Na koga se odnosi? Neki učenjaci kažu odnosi se na ljude koji se zovu el-ebdal. Oni koji se mijenjaju, zamjenjivi. Kažu da je to 40 ljudi, kad god umre jedan, Allah ga zamijeni drugim. Pa kada bude pred sudnji dan, svi će pomlijeti. Ali uvijek na zemlji ima 40 ljudi koji su posebno šta? Odabrani, koji su odabrani, koji su vrijedni, koji suzbijaju to zlo. Kažu da 22 su u Šamu, a njih 18 je u Iraku. Ali je radi Allahom tajno prenosi, kaže, čuo sam poslanika, sal sam da je rekao, kaže, el ebdal, oni će, kaže, biti u Šamu. Ima ih 40. Kada god jedan od njih umre, uzvišeni Allah ga zamijeni drugim. Allah uzvišeni posredstvom njih daje pobjedu nad neprijateljem i posredstvom njih ljudi bili sačuvani iskušenja na ovoj zemlji. Zabilježio imam Tirmizi al-Hakim u svom dijelu Nevadilu Rusul. Ovaj hadis je daif. Ja ga bilježio imam Ibn Sakir. Bilježio ga također imam Ahmed, ali on neispravan. S strane hadijskog aspekta je neispravan hadis. Znači, o potvrdi postojanja 40 ljudi koji se smjenjuju na zemlji i uvijek kada jedan umre, dolazi na mjesto njega drugi i uvijek ima grupa od 40 ljudi koji su posebno vrijedni i zbog koji uzvišeni Allah čuva dunjaluk, nije autentičan. I bilježi isto Al-Hakim od Ebu Darda da je rekao, a vjerovjesnici su bili stubovi zemlje, stubovi bili
zemljini. Kaže, pa kada su oni pomrli i kada je prestalo vjerovjesništvo, uzvišeni Allah je tada poslao 40 ljudi iz ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallame, koji nisu, kaže, ljude pretekli sa mnogo posta i mnogo namaza, već sa lijepim ponašanjem i iskrenošću i bogobojaznošću i čistim nijetom i čistotom svojih prsa i srca u odnosu na druge muslimane. I oni su njima iskreni sa savjetnici, želeći time Allahovo zadovoljstvo. Oni su strpljivi, blagi, razumni. Oni su ponizni, ali nisu poniženi. I oni su nasljednici poslanika, vjerovjesnika, ljudi koje je uzvišeni Allah azzawajal odabrao, odabrao ih, i njih je 40 iskrenih, 30 njih je na jekinu Ibrahima alejselam. Allah posredstvom njih spriječava nedaće i nevolje na zemlji, i posredstvom njih bivaju ljudi, jeli, pada im kiša i bivaju opskrbljeni. Kada god jedan od njih umre, Allah ga zamijeni drugim. Međutim, ovo ništa nije potvrđeno. Da imaju nekakvi posebni ljudi, jedna grupa. Ima Taife Mensure, je li tako? Koju je spominjao Selef. Međutim, je li pobjedonosna ta skupina, grupa koja nije određena na jedno, nije vezana za jedno mjesto. Toj grupi se pripisuje svako ko slijedi ono čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko slijedi Kur'an i Sunnet. Međutim, da ima posebna nekakva grupa, to nije potvrđeno. Kaže Abdullah ibn Abbas da Allah ne suzbija jedne ljude drugima, kaže da ne suzbija mnogobožce muslimanima, kaže, na zemlji bi nered nastupio, jer bi, kaže, oni uništili i zemlju i džamije i sve što se može uništiti. A Sufjan es-Seuri kaže, to su svjedoci posredstvom koji se dolazi do prava, jer tako se negira, jel tako, i tako se umanjuje to zlo koje bi nastupilo ako se ne bi ispravno svjedočilo. A veliki broj mufesira kaže da je ovo suzbijanje, Allah suzbija one koji ne klanjaju onima koji klanjaju. I onima koji su bogobojazni suzbiju one koji nisu bogobojazni, u protivnom bi na zemlji nered nastupio. A Imam Salebi kaže da je veliki broj mufesira na stanovištu da je ovo suzbijanje vjernika, dobrih mu'mina, suzbijanje pokvarenih ljudi. Kaže, oni koji klanjaju suzbiju, one koji ne klanjaju. Oni koji poste, one koji ne poste. Oni koji daju zekijat, one koji ne daju zekijat. Oni koji obavljaju hađ, one koji ne obavljaju hađ. Oni koji se bore na Allahovom putu, njima se suzbije oni koji se ne bore na Allahovom putu. I potom je proučio, pripisuje to, jel, poslaniku, slao sam taj hadis, potom je proučio, a da uzvišeni Allah ne suzbija jedne ljude drugima, na zemlji bi ne nastupio. Međutim, ovaj hadis u ovome obliku, ne znam koga je zabilježio. Nisam našao ovakav hadis da ima u ovom obliku. Ovo spominje knjigama tefsira, a knjige tefsira u njima ima, nerijetko ima hadisa kojih nema na drugom mjestu, bez lanca prenosilaca, tako da se to ne može pripisati poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Ima i hadis, autor ga spominje ovdje, da je meleki, da svaki dan pozovu, da kažu da nema dobrih Allahovi robova koji Allahu srđu obavljaju, i da nema dojenčadi, male, jel tako, djece, i da nema stoke koja se napasa po livadama. Allah bi vam, kaže, poslao na vas kaznu. Sličan hadis bilježi mladi i njegov lanac je prenosilaca je neispravan. I u drugom hadisu kaže da nema muškaraca koji su bogobojazni, stoke koja se napasa i djece koja doje. Allah bi, kaže, na vjernike istinsku kaznu poslao.
Međutim, ovo ništa nije potvrđeno. Nije potvrđeno, znači, ispravnost ovih hadisa koje je spomenuo autor. Ima i hadis da je poslanik s.a.v. rekao, od Džabira se prenosi, da je rekao, uzvišeni Allah, popravi stanje dobrog čovjeka, popravi stanje njegovog djeteta i djeteta njegovog djeteta. I kaže njegove cijele porodice i njegovog komšiluka. I kaže, bio i svi u Allah i svi učuva zbog tog čovjeka dok je on među njima. Međutim, imam Sujuti, imam Ibn Kesir, kaže, zove hadis da je neispravan. Ima hadis da uzvišeni Allah zažal Ibn Omara da čuva čovjeka i stotinu članova njegove porodice i komšije od Belaja zato što je on dobar. I za njega kažu, imam Zehebi, imam Ibn Kesir, Sujuti da je daif. Pa je autor spomenuo ovdje skupinu daif hadisa koji nisu potvrđeni od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i na njima se, znači, ne može graditi propis i ne može se sa njim tefsiriti. Sa ovakvim hadisima se ne može tefsiriti, znači, Kur'an. Neki kažu učenjaci da je ovo suzbijanje vezano za objavu. Kada uzvišeni Allah objavljuje istinu, on njome suzbija batil koji je raširen među ljudima. I to ima svoje mjesto. Walakin Allah zu fadlan ala alamin. Ali Allah neizmjerno darežljiv prema svim svojim, prema svim svjetovima. Pa je ovo suzbijanje Allahov dar. U protivnom bi na zemlji nered nastupio. Nered. Abdullah ibn Salam je govorio, men arefeni wa asani salatu alaihi men la jarifuni. Kaže, kome, kaže, spozna i bude mi nepokoran, kaže, da je uzvišen, on kaže, da je uzvišen Allah rekao. Abdullah ibn Salam kaže, da je uzvišen Allah rekao. Kaže, čitao sam u nekim knjigama. Kaže, čitao sam u nekim Allahovim knjigama. Vjerojatno da je pročitao Tevratu, ili eventualno Inđilu. Kaže, da je uzvišen Allah rekao, kome spozna i bude mi nepokoran, kaže, ja ću mu poslat ću na njega onoga ko za mene ne zna. Neće biti milostiv prema njemu. To je spominje i kao hadis, međutim nije to hadis. To nije rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme. To je rekao Abdullah ibn Salam i slično se prenosi od Fudajla ibn Ijada. Pa uzvišeni Allah suzbija jedne ljude drugima na zemlji. I to suzbijanje, znači njegov sunnet koji će ostati do sudnjega dana. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: Tilke ayatullahi natluha alayka bil haqq wa innaka la min al mursalin. To su Allahovi ajeti koje mi tebi kazujemo, a ti si doista jedan od poslanika. Tilke ayatullah. To su ti. Tilke je pokazna zamjenica za dalinu, što ukazuje na veličinu tih ajeta i njevo mjesto. Pokažeš negdje na dalinu, to ukazuje, to je sa stilističkog aspekta jače nego da se kaže hazihi ajatullah. Tilke ajatullah. I ti si sigurno jedan od poslanika. Dobro, ovi ajeti Allahovi, jesu to ajeti koji su znamenja ili su ajeti koji su pisani? To su Allahovi ajeti koje mi tebi istinito kazujemo. Onda su šta? Koji su zapisani. Kazivanje, zapisani ajet, na njih se misli. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: Tilke rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajat, wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa yadnahu bi ruhil qudus. Kulu sha'a Allahu maktatal alladhina min ba'dihi min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum kafar. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَكْتَتَوْلُ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَفَعْلُ مَا يُرِيدُ. Te poslanike mi smo odlikovali jedne na drugima. S nekima od njih je Allah govorio, a neke je za više stepeni uzdigao. A Isau, sinu Merjeminu, jasne smo dokaze dali i duhom ga blagoslovljenim podržali. Da je Allah htio, oni se ne bi međusobno postoje njih ubijali. Kada su im jasni dokazi već došli. Ali su se razišli, neki su od njih vjerovali, a neki su poricali, a da je Allah htio,
oni se ne bi međusobno ubijali. Ali Allah radi ono što hoće. Ovdje je došlo tilke rusul, ti poslanici. Na isti kalup kao i tilke ajat. Da ukaže, znači, na mjesto koje uživaju poslanici, koje bi trebali uživati kod svojih naroda, a koje svakako uživaju kod uzvišenog Allaha, azzawajal. Tilke rusul. I ovakav način u arapskoj stilistici zove iltifat. To dođe da posebno značenje koje se može razumjeti na arapskom jeziku, je li tako? Taj smisao koji se želi time dostaviti. U ovom ajetu ima jedna po spoljašnjosti posmatrano problematika. A to je da postoji prividna oprečnost između ovoga ajeta, njegovog početka i brojnih hadisa koji je izrekao poslanik s.a.v. A to je, ovdje se kaže tilke rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. To su poslanici koji smo mi odlikovali jedne na drugima. Međutim, zabilježeno je kod Buharije, kod Muslima i u drugim hadijskim zbirkama, da je poslanik s.a.v. rekao la tuhayyiru bejnel enbija, o la tufaddilu bejnel enbija. Kaže, nemojte da jedne poslanike smatrate boljima od drugih. Nemojte da bude taj tefadul, da govorite su jedni bolji od drugih. A u Kur'anu se kaže šta? Tilke rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. To su poslanici koje smo mi odlikovali. Pa ajet kaže suprotno onome što je u hadisima, ili hadisi kažu suprotno onome što je u ajetu. To nije ništa neobično. Često argumenti na prvi pogled bivaju oprečni. Nećemo kazati kontradiktorni, bili oprečni. Međutim, to u stvarnosti nije tako. To u stvarnosti nije tako. Pa se učenjaci razišli. Šta je značenje? Kako shvatiti i razumjeti šta? Ove hadise i ajete i da se među njima otkloni ta prividna oprečnost. Pa jedni učenjaci kažu, to je poslanik s.a.v. rekao, nemojte odabirati među poslanicima boljeg, nemojte govoriti da je jedan bolji od drugoga. Kaže, u vremenu kad nije znao da je on najbolji. Nije znao da je on najbolji, niti je znao da ima među njima bolji, pa je nakon toga mu objavljeno šta? Da ima ipak među vjerovjesnicima, poslanicima, da imaju šta? Deređe, da nisu svi na istoj deređi. Pa je nakon toga, kažu, saznao da je on predvodnik sinova Ademu i na sudnjem danu. Pa bi tako kur'anski ajet dokinuo hadise. Kur'anski ajet bi dokinuo šta? Hadise u kojima je došla zabrana. I ovo je mišljenje slabo. Ovo mišljenje nije jako. Nije jako. Jedan dio učenjaka kaže, ovo je poslanik, sam sam rekao, iz poniznosti. Ne želeći da ga neko uzdiže iznad ostalih poslanika, između njegove braće poslanika i vjerovjesnika, braća po poslanstvu, pa je zato rekao, jeli, to što je kazao sallallahu alejhi ve sellem. U protivnom, on je predvodnik sinova Ademovi na sudnjem danu i on je taj koji će imati to najveće zagovorništvo da počne, znači, sudnji dan, odnosno da počne suđenje, bolje kazati. Da počne obračun. Kao što je Abu Bekr rekao, vi ste me izabrali, a ja nisam najbolji među vama. A jeste najbolji. Međutim, to je Abu Bekr govori šta? I znao je definitivno da je najbolji, jeli, među ashabima. Ovo mišljenje ima svoje mjesto. Ima svoje mjesto, a možda ima nešto što je jače od njega.
šta je, koje je mišljenje? Da, to je rekao iz poniznosti. Kako kaže poslanik sa osaname, kaže, neka niko ne kaže ja sam bolji od Junusa ibn Metaa. Neka niko ne govori da je bolji od Junusa. Sallallahu alaihi wasallam. To je došlo kod Buhari i kod Muslima. Dobro, u Kur'anu se kaže وَلَا تَكُنْ كَسَاحِبِ الْحُوتِ إِذْ نَادَ وَهُوَ مَكْذُمُ. Nemoj biti kao onaj koji je u kitu bio. Jel to ukazuje, nemoj biti kao, ukazuje, jel tako, da bi poslanik s te strane imao jednu odliku. Ukazuje da bi imao jednu odliku, ako ne bude kao on, imaš odliku. Pa i tu ta prividna, šta? A nejasnoća koja se može otkloniti na način da kažemo da je to poslanik hvala rekao šta? Iz poniznosti. Iz poniznosti. Jer je rekao, ovdje spominja autor, kaže la tu faddiluni, ali i nemojte me, kaže, smatrati boljim od Junusa. Ovako je spomenuo autor ovaj hadis i spominje ga Ibn Hadžer u dijelu Fethul Bari, međutim, ne znam koga bilježi. O, hadis u ovoj formi, ne znam da je zabilježen. Uglavnom, prethodno smo spomenuli hadis, jel tako, nema niko pravo, ne treba niko da govori da je bolji šta od Junusa ibn Meta. Neki kažu učenjaci, nemojte govoriti da sam bolji od Junusa po pitanju mojih dijela. I po pitanju iskušenja, možda on ima veća iskušenja nego ja. Sam boravak u utrobi ribe je dovoljno. Jel tako? Fesaheme fekane minal mudhad. Fel tekamehu l'hutu u ovom uli. On je, znači, poboravi jedno vrijeme u utrobi ribe. Veliko iskušenje. Nemojte me, kaže, smatrati da sam bolji s te strane i možda su njegova iskušenja veća nego moje. A to što je poslaniku sa osam dato od odlika, što će imati, što će biti predvodnik ljudi na sudnjem danu i tako dalje, to je opet nešto drugo. Pa kad se kaže nemojte me smatrati boljim od Junusa, znači moja djela ili iskušenja kroz koja sam prolazio. Pa se opet može pomiriti, znači da se opet značenja mogu šta? Mogu uskladiti. Neki učenjaci kažu ovo je došla ova zabrana da se jednim poslanicima daje odlika na drugima kada je riječ o raspravama. Kada je riječ o raspravama. U slučaju kada raspravljaju dvojica, je raspravlja jevrej i musliman. Musliman i kršćanin. Ko je bolji? Muhammed sallallahu sallam ili Isa sallallahu sallam. Ko je bolji? Pa raspravljaju. E kažu, tu je došla, u raspravi je došla šta? Ta zabrana. Jer će tu čovjek ponekad spomenuti nešto što ne bi trebalo spomenuti šta? O drugom, tvoj poslanik nije to i to, tvoj poslanik nije tako i tako, moj jeste, a tvoj poslanik nije. Pa se time umanjuje vrijednost druge šta? Strane i kažu to je došlo. I ovo mišljenje je jako. Ovo mišljenje je jako. Pa je, kada je poslanik sam rekao, ja sam predvodnik sinova Ademovi na sudnjem danu, on nije spomenuo ni jednog poslanika, ni jednog čovjeka, nego općenito rekao. A kada dođe da se, znači, traže među poslanicima odlike koje bolji, e onda se neće se spominjati imena. Pa neće, kaže Ebul Abbas, učitelj našeg imama, Kurtubije, kaže, neće čovjek govoriti da je jedan poslanik bolji od tog i tog poslanika, nego se može kazati, znači, općenito samo. Dobro, kažu, to je došla zabrana da kažeš da je jedan poslanik bolji od drugoga. Ali, kažu, nije došla zabrana ubjeđenja, da si ubjeđen da je on bolji. Jer po kuranskom slovu ima boljih poslanika. Jer su bolji jedni od drugi. Jasno, kod dan. Jasan ajet. Međutim, ti to nemoj šta? Nemoj to kazati. A možeš držati u srcu. Jer je uzvišeni Allah rekao. Uzvišeni Allah kaže, mi odlikovali jedne na drugima i ti kažeš, ne, nisu odlikovali jedne na drugima. To je nemoguće.
Znači, možeš to imati u srcu, ali nemoj to šta? Nemoj to govoriti. Kaže, imam Kurtobi, ništa. Ne slaže se vam Kurtobi s ovim što je rečeno. Ja, kaže, imam bolje mišljenje. Bolji način da se to pomiri. Kaže, ovdje je došla zabrana odlikovanja jednih na drugima kada je riječ o poslaničkoj misiji. Poslanička misija je jedna nerazdvojiva cjelina. I sve poslaničke misije su iste. Kako je poslanik, sada je poslan od uzvišenog Allaha da dostavi, tako je poslani. Tako su poslani ostali poslanici. Nego kaže, odlika biva ta po pitanju posebnosti koje imaju, muđize i slično tome. Poslanička misija u tom domenu nema odlikovanja, svi su poslanici isti. I poslanici su svi dostavili svoju, niko nije pronevjerio, Bože sačuvaj. A nakon toga odlikovanje među njima biva shodno daru koga je uzvišen, Allah dao jednom, a nije drugom. Pa kažu, ima među njima Ulul Azmi min ar-Rusul, ima odabranih 5 poslanika, ima Ibrahim a.s., Musa, Isa, Muhammed s.a.s. i ko još? Molim? Nuh. Njih 5, Ulul Azmi min ar-Rusul. Imamo poslanika koga je uzvišen, Allah uzeo za prijatelja. Imamo koga je digao za stepene. Kako je došlo u ajetu o lome? Doćemo do toga. وَلَكَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ نَبِيِّنَ عَلَى بَعْضَ وَآتَيْنَا دَاوُدَ زَبُورًا. I mi smo odlikovali jedne poslanike na drugima i dali smo Davudu Zebur. Odlikovali smo jedne poslanike, drugi ajet. Tako. I dali smo Davudu šta? Pa je Davud odlikovan Zeburom. Pa kaže autor, na ovakav način smo pomirili ajet i hadis. Pomirili smo ajet i hadis. Kada je rekao poslanik, znači u hadisu, ja sam predvodnik ljudskog roda na sudnjem danu. Nije spomenuo, nije rekao, znači predvodnik, znači najbolji. Nije rekao, ali ja sam bolji od Nuha, ali sam i bolji sam od Ibrahima, ali bolji sam od Musa, i bolji sam od... Nije to spominjao, nego samo kaže šta? Ja sam predvodnik. Pa općenito je tu, znači, pohvaljen, a uprotivno je došla zabrana, kaže, natu fabdiluni ala Musa. Nemojte mi, kaže, govoriti da sam bolji od Musa. Nemojte govoriti da sam bolji šta od Musa. Kada je uzvišeni Allah azzawajal rekao to su poslanici koje smo odlikovali jedne na drugima, potom je spomenuo odlike. Pa kaže, minhum men kelnam Allah. Među njima ima onih s kojima je Allah razgovarao. I među njima ima one koje je odlikovao za deređe. A Isau, sinu Merjeminu, smo dali jasne dokaze. Pa je spominjao šta? Odlike. Poslanstvo je jedno kao cjelina i to je završeno, a onda unutar tog poslanstva imaju šta, određene odlike koje su date kome? U atejna Davude Zebura. I Davudu smo dali Zebur. U atejna hol inđil. Dali smo mu inđil. Kome? Odlika. Posebno, znači, koja se spominje, jel tako? Jel? U nekad atejna Musa vo Harun el Furkane vo Dijaen vo Zikranin Mutaqin. Kaže uzvišeni Allah, i dali smo Musau i Harunu Furkan, Tevrat, jel? I dali smo mu svjetlo i pouke za vjernike. Onda kad atejna Davude u Sulejmane ilma, dali smo Davude i Sulejmanu, šta? Znanje. Pa su time odlikovani. Znači imaju određene odlike kojima su šta? Odlikovani, određeni, jeli? Poslanici. وَإِذَا خَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ. I kaže, kad smo uzeli od
vjerovjesnika zavjet i uzeli smo zavjet od tebe od Nuha. Pa je spomenut zavjet općenito od svih, pa je onda posebno spomenuti ko? Poslanik Nuh i tako dalje. Kao što je došla odlika među ashabima. A mi među ashabima ne pravimo razliku po pitanju toga da su svi pouzdani, pravedni. Da su svi mu'mini. Oko toga ne pravimo razliku. A pravimo razliku unutar šta? Njih sami, znači, postoje, je li tako, razlika? Jer uzvišen Allah kaže Muhammedun Rasulullah walladine mahu ešiddao ala kufar ruhama ubejneo. Muhammed je poslanik, oni koji sa njim, oni su žestoki prema nevjernicima, a samilosni među sobom. Pa je pohvalio šta? Sviju. Ali jesu li svi na istoj deređi? Nisu. Nisu svi na istoj deređi. Je li tako? La jesu i minkum men enfeka min qabl al-fethi wa qatil. Nisu isti među vama oni koji su davali prije oslobođenja Mekke i borili se i nakon toga. Nisu isti prvi muhađiri koji su bili učinili hidžru i onaj koji je primio islam nakon oslobođenja Mekke kada je gotovo Mekka postala darul islam. I nisu isti, ali svima im je Allah obećao dobro. O kullen wa'ada Allahu l-husna. Međutim, nisu na istoj šta? Nisu na istoj deređi. Lekad radi Allahu anil mu'minine idu yubay'unaka tahta šeđara. Allah je zadovoljan vjernicima koji su ti dali prisegu pod drvetom. Na vjernost se zaklele. وَمِنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ. Među njima ima onih kojima je Allah razgovarao. Razgovarao je s kim? Musa om a.s. وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَ تَكْلِيمًا. Uzvišen je Allah za žele razgovarao Musa om. I govor je Allahovo svojstvo. Svojstvo koje stiče postupka. Ima nešto što je lično svojstvo, ima nešto što je svojstvo postupka. Lično svojstvo se ne može od Allaha odvojiti nikada. A postupak se može odvojiti. Uzvišeni Allah govori kad želi i s kim želi, kada želi. Dok svojstvo određeno ne može se odvojiti. Svojstvo znanja. Je tako, kudreta. To je stalno pri uzvišenom Allahu azza. Pa je pričao sa Musaom i pričao je sa Ademom alejhiselam. Međutim, neki učenjaci kažu pričao je Ademom, ali razgovarao sa njim na nebesima. Pa onda ostaje da je opet pričao šta? Samo sa Musaom, na zemlji. U obliku u kome Musa jeste, na zemlji na kojoj je boravio. I pričao je našim poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme, kada je bio na Isra'u i Mirađu, poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, tako kada je bio na Mirađu, kada je propisan namaz, pa je dolazio do Musa, alejhi ve selleme, pa ga savjetovao da se vrati, pa se vraćao. Razgovarao sa gospodarom uzvišenim, ali to je bilo na nebesima, nije bilo na zemlji. A Musa a.s. je pričao šta? Na zemlji. Kada je upitan poslanik s.a.s. o Ademu, kaže, je li on bio vjerovjesnik ili bio poslanik, kaže, bio je vjerovjesnik kojim je Allah pričao. Tako da kod imama Ahmeda sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. E sad to pričanje da li je bilo na nebesima ili na zemlji. Ako kažemo da je bilo na nebesima, onda bi kao i sa poslanikom, onda bi ovu odliku imao Musa a.s. da je pričao sa uzvišenom Allahom dok je bio šta? Dok je boravio na zemlji. Kaže, a nekima u rafa ba'dahum darajat, a neke je za stepene odlikovao. Kažu Mufesiri, Ibn Abbas, Šabi, Mujahid, da je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Da ga je uzvišen Allah poslao svim ljudima, i crnom i crvenom, i da mu je zemlja učinjena čistom i čistećom, i da je potpomognut strahom na udaljenosti od mjesec dana hoda, i da mu je dozvoljen ratni plijen, i da mu je dat šefaat. Pa ove deređe je dobio poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I to je mišljenje velikog broja mufesira, da se ovdje misli neke smo uzdigli deređe, misli se na koga? Na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.
Da ne govorimo o drugim muđizama koji je jako mnogo tako rascepljenje mjeseca, da je mnogo mogao sa malom količinom vode napojiti ili malom količinom hrane nahraniti mnogo ljudi, a da je njime zapečaćeno poslanstvo, da je bio najljepši čud i najljepšeg morala. A nije isključeno da se odnosi i na druge poslanike. Mimo poslanika Muhammeda s.a.v. da imaju i druge koji izdignu deređe, poput Ulul Azmi na Rusul. Pa možete odnositi znači na jedne šta i na druge. Nije isključeno zato što je ajet došao općenito, a nemamo jasnog pojašnjenja ajeta. I što je općenitost veća i što nema ovaj ograničenja posebni, utoliko je mogućnost shvatanja razumijevanja šira. Ali nisu, znači, i neke je uzdigao za stepen. Može li biti ovo da je ovo Idris a.s.? Orefanahu mekanen alija. I uzdigli smo ga na visok stepen. A neke smo uzdigli šta? Deređa stepen. Može li biti? Može biti. Nije isključeno. Nije isključeno. Nije isključeno da se odnosi na poslanike koji su, da tako, na svakom nebu bili kako je poslanik, ali su nam je ovaj, susretao se sa njima kada je išao na Mi'raj, je li tako? Pa na svakom nebu vidio nekog poslanika. Nije isključeno da su to ti stepeni. Nije isključeno. I Sao je dao jasne dokaze da je mogao oživiti, je li tako? Mrtve, Allahovom dozvolom, naravno. To nije stvaranje. To je oživljenje onoga koji je bio živ, pa ga samo vrati u prvobitno stanje, da bude živ, a nije stvaranje. Mogao izliječiti, znači, onoga koji je bio slijep od rođenja, gubava. Imao je, znači, ajete, tako da napravi pticu od ilovače, pa da se u nju duša udahne, pa da bude ptica. Allahovom dozvolom. Dali smo mu i pomogli smo ga svetim duhom. Ovo je odgovor onima koji vrijeđaju Isa a.s., koji mu pripisuju ono što nepravednici govore, što je teško čovjeku da kaže, da ponovi ono što govore, a to što je rođen bez oca. I isto tako onima koji od njega žele napraviti šta? Božanstvo. Ne, potpomognuti je svetim duhom. Dali smo mu, komu je dao? Uzvišeni Allah. Pa nema ništa sa od božanskih svojstava, nego je bio potpomognut, znači, u svojoj misiji. Pa je uzvišeni Allah na ovaj način odgovorio jednima šta i drugima, za razliku od muslimana koji su, jel tako, koji kažu Abdullahi wa Rasuluhu. I to je to. Objavljen mu Inđil i od odabranih poslanika. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَكْتَتَلَ الَّذِينَ مِنْ بَعْدِهِمْ. A da je Allah htio, oni se ne bi međusobno ubijali nakon njih. Opet se vraća uzvišeni Allah ovdje na ovaj, onaj sunnet suzbijanja. Sunnet suzbijanja. Postoje koga, da li postoje svakog poslanika da se međusobno ubijali? Ili nakon svih poslanika? To je predmet razilaženja među islamskim učenjacima. Walakin ihtalafu. Oni se razišli. Razišli su se. Pa se ubijali. Pogledajte razilaženje. Razilaženje jako često dovede do ubijanja. Koje je razilaženje? Koje nema pravila i principa. Nego onako, razilaženje po vlastitim nahođenjima, željama, mišljenjima, dovede na kraju do toga da se ljudi šta međusobno ubiju. Pa je uzvišen Allah spomenuo ovdje razlog razilaženja, razlog ubijanja, to je šta? Razilaženje među njima. Pa razilaženje gdje ima, ima razilaženje. I zna se kako se pristupa razilaženju. A tamo gdje ga nema, nema ga. I dok se iziđe iz tog kruga, ljudi će jedni druge ubijati.
Dobro, a da Allah nije htio, to se ne bi šta desilo. A da Allah nije htio, to se ne bi desilo. Razilaženje koje, jel tako, vodi, nekad ljudi uče znanje da bi se razišli sa drugima. Uči znanje da bi pokazao da bi pokazao kako ne želi biti kao drugi. To je Sufjane Seuri govorio, kaže, ko uči kar je znanje da bi se raspravio, kaže, nek sebi stavi dva roga na glavu. Jer on uči, jel tako, da bude, učiš znanje da bi pokazao kako nešto znaš i kako bi govorio suprotno ljudima. Znanje je kala Allah, kala Rasulullah. Ne možeš ni sa čim novim doći. Ne možeš izmisliti novo znanje islamsko. Možeš samo govoriti ono što je bilo i prepričavati ga. Nova pitanja, ono nastala, to je nešto drugo. Čemu pristupaju fakihi, to rješavaju i govore, to je posebno. Ali općenito islam, njegovo, to je jedna nauka. Nema, ničim novim ne možeš doći. Ja čujem jednog, kaže, evo, kaže, ima jedno akajsko pitanje, kaže, ne vidim da me iko pretika u tome. On je jedno novo akajsko pitanje i znate šta je, ovo sam im bere, govori. Ja sam bio na toj hutbi, eto, bio sam iskušan, pa se tu zadesio. Kaže, ne vidim, kaže, da me iko pretekao. I prije sam dva dana jednog čuo, isto to kaže, ovo, kaže, ne vidim, kaže, da me iko pretekao ovo. On se time ponosi. Da si znao šta si rekao, otišao bi odmah hađ obavio dole i pored Kjabe, pored crnog kamena, pao i zaplako Allahu da te oprosti to što si rekao. Prošli imami kroz generacije ulema i nikad niko nije mogao prozreti jedno akajsko pitanje, a tebi je otvoren put do nauke koju niko nije znao. Vole da si rekao u ahlaku nešto, da si rekao po pitanju fikha, to je musibet. A kako onda po pitanju akajda? Pa znanje je jedno. Ničim novim ne može doći. Možda neko ima svoj metod, jel tako, sladak, zna ljudima dostaviti. To je nešto drugo. To opet nije vezano za znanje. To je vezano za njega, za ličnost i način dostavljanja i tako dalje. U protivnom, znanje je kala Allah, kala Rasulullah, kala ti sahabe. To je znanje. Kao govorili su učenjaci, imami, ashabi, tabini, imami ummeta. To je znanje. I zato kog ne dođe čovjek, priča nešto, nikad niko ništa čuo, nešto lijepo, odmah je pod upitnikom. Ne možeš pričati ništa novo. Možeš samo govoriti ono što su učenjaci kazali. Pa se je to desilo Allahovom voljom. Dobro. Allah htio da se ljudi šta? Ubije, je li tako? Je tako ili nije tako? Jeste tako. Možemo mi... Znate kad su došli, kad su raspravljali Kadija Abdul Džabbar od Mu'tezila i Ebu Ishaq iz Firajini raspravljali. Došli da raspravljaju. Kad je sjeo ovaj Mu'tezili, a Mu'tezile su za ovaj sekta koja je zabludjela bez razilaženja kod Ehlu Sunnata. Kad je sjeo, kaže Subhane men tenezzela anil fahša, kaže, on sjeda i tako govori, kaže, neka je, kaže, slavljen, kaže, onaj, kaže, koji je čist od bilo čega što je nevaljalo. A ovaj je Bojsak razumio što on hoće kazati. Jer on to oni kažu, Mu'tezile kažu to što ljudi čine od zla, kažu to nije Allahova odredba, niti njegova volja. To Allah neće. Kaže njemu, kaže Bojsak, Subhane men la yakunu fi mulkihi ila ma yasha, kaže, neka je slavljen onaj u čijoj vlasti neće biti nego ono što hoće da bude. Kaže ovaj Mu'tezili, kaže e yasha rabbuna yusa, kaže, jel Allah htio, kaže, da mu ljudi budu nepokorni? A kaže Ebu Ishaq, kaže, e yusa kasren ili kahren, a kaže, hoće li biti, kaže mu, nepokorni mimo njegove volje? Allah neće, ono bude. Pa ome opet nije. Kaže, dobro. Kaže, haj ovako. Kaže, šta misliš, kaže, kad bi Allah meni, kaže, uskratio uputu, kaže, i učinio me, kaže, od nesretnih. Je li, kaže, prema meni lijepo postupio ili ružno postupio? Pa to je šubhi od ti sekti.
da te prevede preko žena, preko vode, na svoj mezheb, jel tako, da ti kažeš, ne, dešava se nešto, to nije Allahova volja i to nije njegova odredba, to ništa, Allah, to je mimo Allahove volje. Dešava se nešto mimo Allahove volje. Kaže njemu, kaže da mi Allah uskrati, kaže, uputu. I da mi učinio nesretni. Je li, kaže, prema me lijepo ili ružno postupio? Kaže mu Ebu Ishak, gledajte riječi uleme kad ulema raspravlja. Nije to bilo rasprave, sjedimo 8 dana raspravljamo na televiziji i na kraju kad dlanom od dlaniku ništa kazao nije. Kaže o njemu, vidi, kaže, ako je to, kaže, tvoje, pa ti ga Allah uskratio, kaže, onda je ružno postupio. A kaže, ako je to nešto što pripada uzvišenom Allahu, pa ti to uskratio, kaže, to je njegova dobrota, daje kome želi. Uputa je Allahova dobrota. Da to je njegova odlika, nije odlika, njegova dobrota, njegov fadl. Daje kome želi, koga želi uputi na pravi put. Znači, Allah tebi nije uskratio nešto što je tvoje, nego što je njegovo, a to je njegova dobrota, daje kome želi. Pa je ovaj čutao. I tu se završila rasprava. U tri rečenice, je li tako? Ovaj je digao bijelu zastavu. Pa se sve dešava, znači, Allahovom voljom, njegovom odredbom, a mudrost njegove odredbe samo on zna, ali smo prethodno govorili, znači, da nije uzvišen Allah zadovoljan sa svim što se dešava, iako se dešava šta njegovom voljom i odredbom. On je zadovoljan sa svim onim što je objavio. Sve što je između dvije korice, on je zadovoljan time, tebareke ve teala. I zadovoljan sa sve jednim vjerodostojnim hadisom. I hasen hadisom. Time je uzvišen Allah zadovoljan. Ali nije zadovoljan onim što ljudi čine. Nije zadovoljan onim što ljudi, šta? Čine. Pa, kao i mi. Čovjek nemaran po pitanju svoje vjere, nemaran. Krnjavosti, tovar. Treba li biti zadovoljan Allahom odredbom? Treba ili ne treba? Treba. Ovi ovdje se šutam. Pa treba biti zadovoljan, mora biti zadovoljan, braću. Ja sam zadovoljan Allahovom odredbom, ali nisam zadovoljan mojim stanjem. Jel u redu? To ne, jedno ne isključuje drugo. Ja sam zadovoljan onim što mi je Allah odredio, ali nisam zadovoljan mojim postupcima i mojim stanjem, moram se popraviti. Jedno ne isključuje drugo. I ne smijem negodovati Allahovu odredbu, ali moram sebe šta? Popraviti. Jasno. Ja ću vam samo na kraju pročitati još ako uspijemo, završite, nadam se da hoću. Šta imam? Šalti bio u svom djelu Muvafakat. On je govorio u petom svezku, on je govorio ovaj u vezi s ovim pitanjem, u vezi s ovim pitanjem odlike poslanika jednih drugima. Nastavit ćemo da skratimo ono što je rekao Imam Šatija, na nekoliko stranica on je govorio o tome. Nastavit ćemo da skratimo, nadam se da ćemo završiti, inša Allah. A spominje ovdje hadise, nemojte odlikovati jedne poslanike na drugima, nemojte govoriti da jedni bolji od drugih, jel tako? I nemojte govoriti da sam ja bolji od Musa. A kaže, zato što to vodi u degradiranje jednih, ili da se kaže, bolje reći, umanjenje njihove šta? Vrijednosti. A kaže, kad je jad, moguće je, kaže, da se ovim misli na raspravu. Što smo mi spominjali? Da se misli na šta, na raspravu. Jer je došao jedan Jevrej, bio je na pijaci, ponuđeno mu je, kod Buhari, kod Muslima ima hadis, da mu je ponuđeno određena svota za robu koji imao. Pa je rekao, ne dam to po toj cijeni, tako mi onoga koji je odlikovao Musa nad ostalim svjetovima. Pa je odmah ustao musliman i šamar. Pa je otišao kod poslanika, salosanem. Kaže, o Muhammede, ja imam, kaže, ugovor sa vama. Ja sam Zimija. Ovaj me udario. Zašto se ga udario? Tako i tako.
Pa se poslanik sa tako naljutio da se vidjela ta srdžba jasna na njegovom licu. Kaže, nemojte, pa je rekao ovaj hadis. Nemojte, kaže, da sam ja bolji od Musa alejhiselam. Kaže, jer na sudnjem danu, kaže, kad bude puhanje u rog, kaže, kad se ljudi, ono, kad budu proživljeni, kaže, vidjet ću, kaže, Musa da stoji, da se drži za jedan od stubova arša. Kaže, ne znam da li je, kaže, proživljen prije mene ili je, kaže, sačuvan toga zato što je na turu jedan put bio onesvješćen. Nemojte govoriti. Ovo je bilo gdje u raspravi. Nemojte govoriti da sam bolji od Musa. Ovo daje snagu ovome mišljenju koje je ovo odobro Šatibi. Imam Šatibi odobro ovo mišljenje. Da se to odnosi na rasprave. Uprotiv, da kažeš poslanik Muhammed s.a.v. je bolji od Musa, a jedan i drugi su dulu lazbi na Rusul, jedan drugi su imaju posebno mjesto kod uzvišenog Allaha, nije problematično. Ali u raspravama ne. Jer u raspravama neminovno, jel tako, vodi se šta? Da jedna strana bude, jel tako, da se nastoji, jel, umanjiti vrijednost njegova. Imam Tahavija, ima po ome pitanje jedno dodatno mišljenje, a to je da se odnosi na ljude koji, da mi govorimo koji je poslanik bolji od koga bez dokaza. Bez ikakvog dokaza. Je li bolji Šuajb, alejhiselam, od nekog poslanika, na primjer, vjerovjesnika? Nije. Pa mi onda po svojim mišljenjima. Ali kaže, ako imamo dokaz za nešto, da je neko odlikovan, kaže, možemo to kazati. Pa bi ovdje odlika bila, znači, vezana, i zabrana bi ta bila vezana za raspravu. Kada su pitali poslanika, sa osaname, kažu, reci nam, kaže, ima kod Buhari, kod muslima hadis, kažu, ko je najbolji čovjek kod Allaha, kaže, onaj koji je najbogobojazniji. Kažu, ne pitamo te o tome, Allahov poslaniče. Kaže, znamo čemu pitate. Kaže, onda je najbolji, kaže, Jusuf, alejhiselam. Allahov vjerovjesnik, sin Ibrahima Halila. Kažu, nije o tome, Allahov poslaniče, ne pitamo ni o tome. Kaže, onda pitate o arapskim rudama. Kaže, najbolji od vas je onaj koji je najbolji u džahilijetu kada se pouči svojoj vjeri. Kada se pouči svojoj vjeri. Pa je poslanik, ali sam rekao, ko je najbolji, šta? Rekao je ko? Jusuf, alejhiselam. I kada je upitan Musa, alejhiselam, pitali su ga Benu Israil, kako došlo kod Buharije, ko je najučeniji, znaš neko da je učeniji od tebe, kaže, ne znam. Pa je ga uzvišeni Allah ukorio da ima jedan čovjek koji je učeniji, šta? Od njega. A u drugoj se predaji kaže, kod Buharije, kod muslima, da ima čovjek gdje se sastoji dva mora, on je učeniji od tebe. On je učeniji, šta? Od tebe. Imao je znanje koje nije imao, šta? Musa, alejhiselam. Kada je rekao mu čovjek, kaže, o najbolje stvorenje, kaže, zak je Ibrahim, alejhiselam. To je, kaže, Ibrahim, alejhiselam. Nisam ja. Kod muslima hadis. A ja sam, kaže, ja sam predvodnik sinova, ja sam predvodnik ljudskog roda na sudnjem danu. Predvodnik ljudskog roda na sudnjem danu. Kaže, vola fahr, ali nije hvalisanje. Ova riječ nije hvalisanje, na što nam ukazuje? Ha? Da to nije dozvoljeno gdje? U raspravu. Kad dođe do hvalisanja, ne treba. Kaže, ja sam predvodnik, ali nema hvalisanja. A ako dovede to do hvalisanja, onda treba šta? Treba prekinuti raspravu i priču. Što opet ide u prilog kome? Ovo mišljenje koga smo spomenuli. Koga odobrio imam Šatibi, rahimahullahu ta'ala. U ovoj svojoj knjizi. Koja kad bi se vagala dunjalukom, u 6 tomova je štampana, kad bi se dunjalukom vagala, prevagala bi dunjaluk cijeli. A on zabranio da ovu knjigu čita, osim onaj ko se napunio znanjem da hoće prsnuti. Drugima ne da je čitaju nikako, nije to za vas. I zato mi ćemo samo ovako uzeti jedno ko pile, ono kad kljucne jedno zrno, i zatvorit ćemo knjigu. Neka čitaju oni koji imaju šatija dozvolio da čitaju. Najbolji ljudi su oni koji žive u ovom stoljeću. Potom oni koji dolaze, potom oni šta? Koji dolaze.
Zar nije rekao poslanik? Zar nisu, Ibn Omer kaže, mi smo govorili, kaže, u vrijeme poslanika, sa osaname, najbolji je Ebu Bekr, potom Omer, potom Osman. I u nekim spredajima kaže da je to poslanik slušao što su oni govorili, nije to šta? Nije to osuđivo. Najbolji, najmilostiviji iz moga umeta prema je Ebu Bekr. A najžešći u Allahovoj vjeri je Omer. A najstidljiviji je Osman. A najbolji poznavac halala i harama je Muaz ibn Džebel. A najbolje poznaje nasljedno pravo Zaid ibn Sabit. Najbolji učač je Ubej ibn Kab. A svaki umet ima svoga povjerenika, a povjerenik ovoga umeta je ko? Ebu Ubejd ibn Džerah. Hadis daif. Daif. Osim ove zadnjeg ovoga dijela da je svaki umet ima povjerenika, o, taj dio je sahih. Ebu Ubejde. Jer on je kod Buhari, kod muslima. A ovaj prethodni hadis, učenjaci, veliki muhaddisi, hadijski eksperti kažu da je on mursel. Da je on mursel. Značenje mu može biti ispravno ovako. Ha. Može mu značenje biti ispravno. Međutim, on kao hadis u ovoj formi, prigovorili su mnogi hadijski eksperti. Kada je došlo kod Huzejfe, radijallahu ta'ala anhu, rekli su mu, kaže, daj na, kaže, uputi nas, kaže, na nekoga čije je vladanje i uputa, kaže, kao poslanikova. Salavat alejhi ve sellem. Pa rekao, kaže, ne znam da iko ima da je bliži vladanju i uputi poslanika, sa osnovom od Ibn Mesauda. Idite, kaže, kod njega. I kad su došli kod Muaza, kada je bio na smrtnoj posteli, pitali ga, ovaj ide i nas savjetuje. Kaže, iman i znanje zna se gdje su. Pa ko, kaže, bude tražio znanje, neka ga, kaže, traži kod četverice. Neka traži znanje kod Ebu Darda, Uvejmira ibn Zejda, neka traži kod Salmana el Farisije, neka traži kod Abdullah ibn Mesauda i neka traži kod Abdullah ibn Selama. Njih. Tako je došlo kod Buhari u Sahihu. I rekao je poslanik, salim, držite se posle mene ove dvojice, misleći na Ebu Bekra, šta i? Na Ebu Bekra i Omera. Pa nema smetnje kazati da je jedan poslanik bolji od drugoga kada se želi da se ostvari time nekakav dinski cilj. I ispravno značenje, nije problematično. Ali kada dođe u situaciju da ti, da dvojica raspravljaju o poslanicima i da jedan se, jel tako, ovaj, pokušava dignuti iznad drugog na deređu, a time se želi drugi, znači, spustiti ili degradirati, to je zabranjeno. I kaže ovdje autor na kraju, kaže neke neznalice, kaže, koje su čak, kaže, pisale stihove o poslaniku, salosanem, kaže, digle su ga, kaže, na takav stepen da su, kaže, druge morali spustiti. Ti poslanika zahvališ, a kažeš, ali taj nije bio takav kao on. A, pa ga pohvališ, ali drugog, šta? Spustiš na deređu. Kaže, svatajući, razumijevajući dokaze neispravno. Izlaze se tako, kaže, iz okvira pravog puta, a poslanik je rekao, salosanem, nemojte, kaže, tražiti među vjerovjesnicima bolje od boljih. Kaže, imam Šatiba, kaže, i dobro se čuvaj, kaže, ovoga tjesnaca. Ovo je tjesnac veliki. Kaže, izlaziš sa pravog puta. Ova vrata ko sebe otvori, ova vrata samo može ići u jednom smjeru. Da. Čovjek se može otvoriti samo ova vrata u jednom smjeru, više se neće nakon toga moći lako vratiti. Pa treba se čuvati toga i treba se, znači, pomiriti, jel tako, ajeti hadisi koji su došli ovdje s ovim. Pogrešno je ovdje odbaciti hadise i kazati u ajetima se kaže da ima odlika i nas ne zanimaju hadisi koji to brane. To je neispravno. To je ne radio niko od islamskih učenjaka. I zapamtite, ajeti, Kur'an i hadis, to su dva blizanca. To su sijamski blizanci. Kogod hoće da ih odvoji, on želi da odvoji dva blizanca. To je nemoguće odvojiti. Sijemske blizance koji spojeni tako glavom, sve kompletno, to su rijetki slučajevi, odvajanja nema. To je jedan izvor vjere i to se mora pomiriti. Nemoguće je da ajet kaže jedno i vjerodostojan hadis kaže drugo i da učenjaci to nisu mogli pomiriti, nego stajali, gledali u to, kažu, Boga, ne znamo šta ćemo. Toga nema. Pa kao i ovome ovdje slučaju. Vidimo da učenjaci spominju šta? 5-6 načina kako pomiriti hadis i ajet. I onda nakon toga dođu ljudi i odbacuju vjerodostojne hadise. To je
to je put zablude, to nisu radili islamski učenjaci. Wallahu ta'ala alamu, sallallahu alaihi wa sallam, Muhammed, wa ala alihi wa sallam. Allahu